zašto ga odbra Pelister za tvoj nov klub? Osim toga da je dobar projekt, dobri igrači, ima li nešto pospecifično? Pa ima sigurno, igralo je veliku ulogu što ima dosta igrača s kojima sam igrao i prije i ima dosta igrača, to jest Marin i Elmir su tu s kojima igram u reprezentaciji, s kojima sam jako dobar i na kraju krajeva zbog trenera Željka Babića. To je bio moj prvi izbor poslije razgovora sa trenerom. Sve ostale ponude su bile manje bitne. Kako ti se čini Pelister ovakav posle nekoliko dana? Da li je to što ga očekuješ? I da li smetaš дека како играч ќе се најдеш во ова играчка средина, ќе можеш да дадеш многу повеќе од себе? Prvi utisci su stvarno jako dobri i dečki iz ekipe i ljudi iz grada, svi su stoje nam na usluzi, svi su jako uslužni i brinu se da se dobro osjećamo tu. Mislim da će biti to super stvarno priča, imamo super ekipu i dobri su dečki svi. Nadam se samo da ćemo se rukometno uklopiti i da će to biti ono što svi zamišljamo da bi trebalo biti. Сигурно знаеш дека Битола е ракометен град и кога се шеташ на широк сокак, сите те знаат. Дали веќе те препознаваат луѓето во Битола? Дали можеби веќе имаш контакти, разговори? Pa još je to u početku, tako da još uvijek nemam neke kontakte, ali vjerujem da će biti u skorije vrijeme. Се собравте во Битола, имавте разговори со тренер, предоставам управа. Што клубот, мислам на управа, очекува од вас играчите? Која е целта за оваа година? Што треба вие да постигнете? Pa da damo sve od sebe. Kad damo sve od sebe, svi će biti zadovoljni. A to će, vjerujem, donijeti i pobjede i ono što svi priželjkujemo, to su titule i kupovi i prvenstvo, ja se nadam. Tako da prvenstveno to da damo sve od sebe i da se međusobno poštujemo, sa tim će sve ostalo doći. Колку го имаш следено Пелистер лани? Може би видеа, може би ова, колку се запознаен со атмосферата, например, во Битола, колку очекуваш да тоа го видиш? Dosta sam pratio i u Seha ligi, u Ligi prvaka prošle godine. Nadam se samo da će biti utakmice sa publikom ove godine. Znam da je atmosfera odlična i veselim se stvarno tome. Hvala.